Poštovani slušatelji Radio Marije, kroz čitavo vrijeme ratnih događanja Drugog svjetskog rata, fratri u samostanu u Kreševu nisu napuštali svoju kuću i koliko su mogli u tim uvjetima, marljivo su obavljali svoju svećeničku pastoralnu službu. Međutim, s prvim poratnim godinama, odnosno dolaskom komunističke partije na vlast na prostoru bivše Jugoslavije, situacija se osjetno mijenja, nažalost na štetu Franjevaca. Ja sam fra Marijan Karaula i najsrdačnije vas pozdravljam na početku nove emisije U ime naroda, u kojoj ćemo govoriti što se sve događalo u Franjevačkom samostanu u Kreševu i oko njega nakon svršetka rata, a tiče se njegovih stanara. Već 1946. godine u prostorije na zapadnom dijelu samostana u Kreševu komunistička društveno-politička vlast ovoga gradića nasilno je smjestila neku djecu. Djeca su bila oboljela na plućima i trebala su se upravo ovdje zdravstveno oporavljati. I oporavljala su se sljedeće 3 godine do jeseni 1949. No, istodobno, fratri su u samostanu ipak imali dovoljno prostora za vlastito stanovanje i nesmetano su u jednoj tolerantnoj atmosferi obavljali svoje svećeničke i redovničke dužnosti. Naravno, mladi podstanari nisu baš uvijek vodili puno brige o prostorijama u koje su se uselili, te je samostan uskoro bio dobro oštećen. U jesen 1949. godine čitav Franjevački samostan, sve njegove gospodarske zgrade kao i sve zemljište u blizini samostana moralo je biti u cijelosti ispražnjeno i napušteno te prepušteno nekoj jedinici Jugoslavenske armije. Iz samostana je trebalo iseliti u roku od 24 sata. Taj je događaj i novonastalu situaciju samostanski kroničar kratko prokomentirao ovako. Strašan i žalostan je bio prizor naglog i neočekivanog seljenja. S predstavnicima armije koja se uselila u samostan nikada nije sklopljen nikakav ugovor. Kao ustupak fratrima mogla se tek smatrati dobra raspoloživost predstavnika armije da su oni, fratri, za svoje buduće stanovanje mogli u Kreševu izabrati koju god kuću požele. Po savjetu nekih odanih prijatelja kao najpodesniju za njih, oni su odabrali kuću Danka Divića Beka u Donjem Čelu, tako se zvala i danas zove četvrtu istočnom dijelu Kreševa, i u toj su kući stanovali punih 5 godina, do jeseni 1954. godine. Za to vrijeme u samostanu nije uopće bilo fratara. A kakva je zapravo bila ta Divića kuća? Kuća je bila slaba, s malim brojem prostorija, neprikladna i za manju obitelj, zapisao je kroničar Kreševskog samostana. O kakvoj se kući doista radilo, dovoljno pokazuje i podatak da se u njoj nisu mogli smjestiti svi članovi Franjevačke obitelji Kreševskog samostana, među kojima i neki vrlo zaslužni za život provincije Bosne Srebrene, pa su oni svoje staračke dane nastavili provoditi u nekom drugom samostanu. Tako dr. Fra Augustin Čičić u Beogradu, fra Kruno Misilo u Jajcu,
a fra Bono Ostojić u Sarajevu. Uz oduzeti samostan ostala je samo crkva i pokraj nje mala prostorija koja je služila pastoralnim potrebama svećenika i vjernika. Čak je i crkveni kor bio natrpan određenom količinom samostanskog starog namještaja. Bujska istina nije bila zaposjela samostansku knjižnicu i sobu fra Grge Martića, ali ni jedna ni druga prostorija nisu za sve vrijeme njihova boravka u samostanu bili pristupačni ni fratrima, ni posjetiteljima. Pripadnici vojske napustili su samostan, sve samostanske zgrade i fratarsko zemljište u proljeće 1954. godine, ali niti su napušteno predali u stanju u kome su ga primili, kako je bilo dogovoreno, niti su ga predali vlasniku, Franjevcima, od koga su ga oduzeli, nego je sve ostavljeno u najvećoj mjeri oštećeno, a predano Sreskom narodnom odboru u Kiseljaku. Dugo su vremena pokušavali fratri dogovoriti se nekako s predstavnicima armije i riješiti ovo pitanje, to jest da vojska upravi samostana dadne nekakvu odštetu za svoje stanovanje u samostanu, odnosno za opravku oštećene zgrade i korištenje zemljišta. Njihovi napori, međutim, dugo nisu urodili plodom. Ali fratri nisu mirovali, nisu odustajali. Iskru nade podgrijavala je glasno i na sve strane proširena priča da je armija nudila novom zakupoprimcu, Savjetu za narodno zdravlje i socijalnu politiku Narodne republike Bosne i Hercegovine u Sarajevu, iznos od 4 milijuna dinara kako bi se zgrada popravila i dovela u zadovoljavajuće građevinsko stanje. Ali, navodno, novi zakupoprimac, nezadovoljan visinom ponuđenog iznosa, bio je premali po njihovom mišljenju, ponudu nije htio prihvatiti zahtijevajući mnogo viši iznos.
Pogled svoj nek na te
Jedinice armije nisu, kako je bilo barem usmeno ugovoreno i što smo već rekli, predale samostan i gospodarske zgrade upravi samostana, nego Sreskom narodnom odboru u Kiseljaku, a ovaj, da tako kažem, samo proslijedio mjesnom narodnom odboru u Kraševu. A onda su obje ove političke ustanove protupravno i bez ikakva oslona na tada postojeće zakone zajedno predali svu tu nepokretnu samostansku imovinu Savjetu za narodno zdravlje i socijalnu politiku Narodne Republike Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Ovdje valja reći kako je potom Savjet preko svoga predstavnika, posebice preko njegova tadašnjeg predsjednika doktora Zaima Šarca, koji se ponašao kao da je on stvarni vlasnik sve imovine, rekli bismo u navodnicima, velikodušno ustupio Franjevcima vrlo mali dio samostanskog prostora. Toliko mali da je bio nedovoljan i za najnužnije svrhe, odnosno ustupio je onoliko prostora koliko je predstavnik savjeta htio da, kako se ono kaže, kao od sebe, dadne i ustupi. Za sve na ime samostanske potrebe, za potrebe fratara i pomoćnog osoblja, za sve potrebe samostanskog života i pastoralnog rada, darovao je savjet fratrima 3 sobe u prizemlju, od kojih je jedna služila za stanovanje časnih sestara, druga za blagovalište, a treća pregrađena za kuhinju i ostalo. K tomu, za stanovanje dobili su fratri na prvom katu do kora 3 i na drugom katu uz knjižnicu 2 sobe. Fratrima je otprije ostao već spomenuti prostor uz crkvu koji je i dalje služio za župni ured. No, istodobno je novi zakupoprimac, Savjet za narodno zdravlje, nezakonito i protupravno uzeo za sebe veći dio samostana od zapadne strane, te dio vrta, pola štale, garažu do puta uz Kreševčicu, sav prostor sa zapada, ispod i iznad puta prema Čamišću. Savjet je također za svoje potrebe zauzeo veliki dio tavana i podruma, a fratrima je ostavljeno vrlo malo prostora i u tim dijelovima samostanske zgrade. Iako je ostala u dijelu samostana koji je uzeo savjet, fratri su istina sada mogli raspolagati s Grginom sobom. Bilo kako bilo, nakon 5 godina prinudnog izbivanja, kreševski su se fratri ipak ponovno vratili u svoj samostan. Čovjeku koji se uzda, uzda u Gospodina, blago čovjeku koji se uzda, uzda u Gospodina. On je ko stablo zasađeno pokraj voda teku, što u svoje vrijeme plod donosi. Lišće mu nikad ne vene, sve što radi dobrim urodi. Nisu takvi opaki, ne nisu takvi, oni su kao pjeva.
ponašajući se kao istinski i jedini vlasnici cijele zgrade. Savjet je uskoro pristupio popravljanju krova i unutrašnjosti zaprimljenog dijela samostana. Bez ikakvog sporazuma s upravom samostana, vršene su razne preinake i adaptacije čak i većih razmjera. Tako je dokinuto drveno stepenište na zapadnom dijelu samostana, te zazidan i pretvoren u prostoriju prolaz iz samostanskog dvorišta na zapadnu stranu prema bunaru. Budući da su u svom dijelu samostana fratri ostali bez ikakvog stepeništa, klozeta i banje, to je savjet za njih i o svom trošku izgradio i stepenište i klozet i banju, iako su novi građevinski zahvati donekle izmijenili prvotni izgled zgrade na njezinu vanjskom dijelu. No, ovo nije izazvalo neko posebno nezadovoljstvo i negodovanje kod fratara, koliko ih je upravo šokirala visina troškova za sve izvedene radove i način, odnosno raspodjela plaćanja troškova. Naime, komisija u sastavu Zio Pašović, tehničar iz Sarajeva, Ivan Buljan, Ljiljo, predstavnik samostana, i Zdravko Gašparović, upravnik uprave putova, procijenili su da je vrijednost svih radova koje je savjet do kraja svibnja 1955. izvršio na i u samostanskoj zgradi iznosila ukupno 8.276.382 dinara. A kako bi se, odnosno tko bi trebao platiti troškove izvršenih radova? Od ove ukupno utrošene sume za radove potrebne za specifičnu funkciju zavoda izdvajao se iznos od 3.760.683 dinara i trebao ga je platiti savjet, a ostatak od 4.515.699 dinara odnosi se na radove koji su izvedeni kao potreba normalnog postojanja i uporabe građevinskog objekta, odnosno samostana, i trebao ga je platiti samostan. Dakle, oko 800.000 dinara više trebao je platiti samostan. Fratri u samostanu su ogorčeno komentirali ovu i ovakvu raspodjelu plaćanja, a u samostanskoj kronici ostalo je zapisano: nečuvena stvar, zauzeti zgradu nezakonito, a u njoj na svoju ruku vršiti razne opravke i adaptacije i onda ogromnom sumom teretiti zgradu, odnosno vlasnika. Poštovani slušatelji Radio Marije, na samom smo kraju još jedne emisije U ime naroda, u kojoj smo govorili o nasilnom oduzimanju i bespravnom nastanjivanju stambenog prostora u Franjevačkom samostanu u Kreševu u vrijeme komunističke Jugoslavije. U ovom se samostanu, u ovom smislu još puno toga događalo, te ćemo govor o Kreševskom samostanu i uzurbaciji stambenog prostora u njemu nastaviti i za 15 dana u drugoj emisiji. Čut ćemo za nas danas još puno nevjerojatnih, upravo šokantnih podataka. Do tada vas sve od srca pozdravljam i svima želim mir i dobro.